Poštovani novinari, dragi gosti, ja vas srdačno pozdravljam u ime Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Želim posebno da pozdravim sve birače koji su danas izašli na birališta i iskazali svoju demokratsku volju. Također želim da pozdravim svakog aktivistu, svakog člana SDP-a, sve one koji su glasali za Socijaldemokratsku partiju Bosne i Hercegovine. Nakon trenutno pristiglih rezultata, mi možemo reći da je SDP Bosne i Hercegovine ostvario sve svoje zacrtane ciljeve. Naš kandidat za člana predsjedništva SDP-a Bosne i Hercegovine, zajedno sa partnerima Ujedinjene opozicije, bi od 2. oktobra trebao pobijediti i on trenutno vodi, o tome će vam za jedno sat vremena najdalje predsjednik Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine više dati informacija. SDP Bosne i Hercegovine imao još jedan cilj, to je da se vrati u Narodnu skupštinu Republike Srpske i nakon 2. oktobra taj cilj ćemo mi ostvariti. U Vijeću naroda Republike Srpske ćemo mi također biti prisutni. Od 2. oktobra bez SDP-a Bosne i Hercegovine na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini se neće moći formirati vlast i to je ono što je za SDP i za svakog građanina najvažnije. Nakon 2. oktobra dobit ćemo vlast koja će biti bliža narodu u odnosu na sadašnje stanje. U ovom trenutku visoki predstavnik razgovara sa našim predsjednikom i te informacije ćete imati dok dođe naš predsjednik koji će doći za nekih, rekao sam, najdalje za sat vremena, 40 minuta do sat vremena. Imaćete predsjednika Nermina Nikšića koji će vam dati detaljnije informacije. Trenutno kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine vodi na svim nivoima, odnosno na svim kantonalnim razinama, tako da je već znatna razlika, možete to vidjeti iz medija i možemo slobodno reći da će Denis Bećirević biti budući član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Trenutno negdje oko 16.000 razlika, Denis Bećirević vodi 16.000 razlike u odnosu na svog protukandidata. 19.000 vodi, jel? 19.000 vodi otprilike sada trenutno. Na 21% prebrojene glasove.